Razvoj savremene endovaskularne hirurgije u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske usmjeren je ka uvođenju novih tehnika koje povećavaju uspješnost zahvata i brži oporavak pacijenata. U protekloj godini iz ove oblasti najviše zahvata urađeno je na krvnim sudovima vrata, 192, dok je u prva dva mjeseca ove godine urađeno 58 takvih zahvata. U narednih mjesec dana u Univerzitetskom kliničkom centru Srpske trebalo bi da počnu sa ugradnjom stenta kod suženja karotidnih arterija. Dosadašnja praksa pokazala je da su komplikacije minimalne. Pravi iskorak se očekuje tek iduće godine preseljenjem, kada ćemo uvesti endovaskularni tretman aneurizme trbušne aorte. Naime, sama aneurizma trbušne aorte predstavlja veliki problem. Interventne procedure kao takve smanjuju, da kažem, trajanje liječenja, smanjuju tegobe, recimo postoperativne bolove, dužinu liječenja, ležanja i tako dalje. U današnje vrijeme često kod dijabetičara i pušača dolazi do suženja ili začepljenja perifernih arterija, te se ovaj problem najčešće rešava ugradnjom stenta. Samo liječenje je dosta jeftinije i sada je već se može uporediti sa troškom hirurškog liječenja. Jedan ovakav stent je rijeda veličine oko 1000 maraka, međutim taj stent rješava problem i taj pacijent sutradan ide kući, nema troškova bolničkog liječenja. Iako su interventne procedure skuplje od klasičnih operacija, one u konačnici smanjuju troškove jer je oporavak brži, liječenje kraće, a radna sposobnost pacijenta znatno veća.